Dobro će vam svima, želim Noka Pališ, 30 kraja na YouTube, na Face, na Instagram, na TikTok. Ako možete lajka, preplati se, bilo bi mi drago. Sad ću ispričati nešto. Ja u životu nikad kruh ne režem nožom. To većinu, danas ljudi svi većinu reži kruh nožom. I primjer, meni majka uvijek se ljuti kad režem, trgam kruh rukama. Ali ja sam naučio kad sam gledao filmove od Malena Isusa i to, ja u životu nisam kruh. Ja, znači, nikad nisam rezao i uvijek imam problema s mamom kad ne režim kruh. Kužda, ali ja kruh uvijek trgam rukama, sam tako vidio Isus da je trgao uvijek rukama kruh i nikad nisam nožom rezao kruh, uvijek ja trgam kruh, ali uvijek imam problema s mamom radi toga što trgam rukama kruh. Drugi ljudi kad režu to, kad mi neko daje, dođem kod nekog, jedem doma ili moja mama, to je njihovo pravo, ali ja u životu nikad rukama nisam nožom rezao kruh, 99% u mom životu nikad nisam rezao kruh rukama. Nožom, uvijek rukama trgam kruh i eto, to je baram od mene, ja baram, a koji su kaže, od za kruh moje tijelo, znači ne bi, eto, sve je jasno, ja eto, kod mene nikad nešto vidjeti, ni čuda ja režem kruh nožom, nikad, uvijek rukama trgam kruh i uvijek se ljuti mama na mene, zašto to radim, uvijek imam problema to s mamom doma, ali to tako ja razmišljam, nikad nožom ne režem kruh, uvijek rukama trgam kruh, eto. To je dobar savjet od mene, da uvijek rukama trgate kruh. Shvatit ćete, malo razmislite, pa shvatit ćete zašto to pričam. Pozdrav svima, vi želim.